2, 3 i... Naoružan samo smješkom hodam ja kroz grad. Zvona zvona nedjelja je gdje ja pripadam. Moje ime nije važno jer je namjera to što čini razliku od čovjeka do čovjeka. Moraš prvo pucati da bi znao hodati. A kad je stvarno sve, uzasi tisne, digni glavu, ne daj se, pjevaj pjesme ljubavne, zaplači kad te niko ne vidi. Plavi biser je najstariji bend na svijetu, to je u Crikvenici. Ja sam 12 godina u Crikvenici i od prvog dana smo zajedno, što u glazbenoj školi, što van glazbene škole. Sviralo se, pjevalo se, putovali smo svuda, koncerte smo imali po cijeloj Hrvatskoj. Plavi biser je dobio nebrojeno nagrada za svoje nastupe. Ja bih sad kao studenti koji će vrlo brzo diplomirati, prošli su sve ovo, zajedno smo prolazili, a sad sami zajedno studiraju, ja im ne pomažem u tome ni malo. I idemo se malo vratiti nazad i ispričati kako je to sve bilo. Evo, neka oni malo sad pričaju. Dečki, ajmo. Najstariji prvo. Evo, Dabo, najstariji Dabo. Pa evo, počelo je znači davne godine, okupili smo se još u osnovnoj školi i tako niko nije imao pojma o svirci, krenuli smo zajedno u to i bilo je dobro. Žao mi je da sad, volio bi da se može vratiti to vrijeme, ali eto. Šta je to, 5 minuta? Evo, ajmo. Ja sam bio prvi učenik profesora Darka Majstorovića. Kod njega sam naučio prve note. Mogu reći da je on bio i moj mentor, znači u bendu, i profesor koji me učio i pjevanju i sviranju, i bilo mi jako zadovoljstvo surađivati s profesorom i naravno sa svim ostalim dečkima. Naše svirke su bile odlično posjećene i imali smo, kao što je profesor rekao, puno nastupa diljem Hrvatske. Svirali smo na Turbolimač show, Hrtiću Hitiću, bili smo na dječjem festivalu Dorica i eto, mogu samo reći da mi je to bilo super iskustvo. Šta je to, 5 minuta, 15 kuna. Ali on svirao na koncertima glazbene škole, ja bih rekao od Strausa do rock'n'rolla smo sve svirali, tako? Eto, puno smo radili i puno smo naučili zajedno sa profesorom Darkom. Unatoč tome što nismo na vrijeme upisali svi glazbene škole, mislim, svi, neki jesu, neki nisu, pola nas nije, svejedno smo stekli neko glazbeno obrazovanje i jedno veliko iskustvo. A evo mog prijatelja, Begić je bio učenik u glazbenoj školi i ja ću reći nešto kao učitelj, moram to reći. Od kad radim 33 godine, ovo je dečko koji ima daleko najbolju motoriku koju sam ja sreo do sada u svom radu. To nije samo moja ocjena, nego ocjena puno profesora koji ga je poslušalo. Evo šta reći, mislim kad ovako neko nešto lijepo kaže, ja sam naime bio učenik profesora Majstorovića u glazbenoj školi, svirao sam gitaru i tako smo počeli svirati u tom bendu kao što su dečki spomenuli i trebao je neko svirati bubnjeve. Ja sam se tako prvi javio, digao ruku pa ajmo svirati, pa je tako i krenulo s tim bubnjevima. Profesor malo pokazao te neke prve korake, šta, kako, nešto sam radio sam, nešto opet uz profesora, pa je tako je krenuo bend i kao što su dečki rekli, bilo je tih raznih svirki, svega na televiziji, svagdje, pa eto, jedno iskustvo za koje ne bi mijenjao ni za što u svijetu. I još jednom hvala našem profesoru što nas je uveo u ovaj čarobni svijet glazbe. Hvala mojim dragim prijateljima, njima hvala prije svega, bez njih. Pomogao da naučimo sve, što smo naučili. Bez njih ja ne postojim, definitivno ne. Šta je to, 5 minuta, 15 kuna. Ništa. Pegi je bio jedini gitarista koji nije išao u glazbenu školu, ali je svirao klasičnu glazbu i pored toga. Svirali smo, što smo svirali? Vivaldija. Vivaldija smo svirali, 4-godišnja doba. Pa evo, ja sam isto davne 99. uzeo bas u ruku i išao kod profesora Majstorovića i od tada sam naučio sve što danas znam i profesor Majstorović me naučio baš sve što danas ja znam o glazbi i bilo je to jedno lijepo vrijeme
kad su bili klinci i ne bi to mijenio za ništa više. Šta je to? 5 minuta, 15 kuna. Ništa. 1, 2, 3 i... Questa luna piena, under the moonlight, baila, under the moonlight, sotto questa luna piena.